Dobro večer vam želimo još jednom izdanju Kraljevačke hronike koju pratite na programu televizije MEOS. Na početku sledi kratak pregled današnjih vesti. Većina tačaka današnje sednice Gradskog veća odnosila se na usvajanje plana i programa javnih preduzeća i ustanova. Projekat Digitalni IT rečnik englesko-srpskog jezika osnovne škole Sveti Sava, pobednik na učeničkom konkursu Digitalna ekspedicija. Bookmarker aplikacija od sada i u Kraljevačkoj biblioteci. Prva vest u ovom izdanju Kraljevačke hronike odnosi se na epidemiološku situaciju. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje na teritoriji grada Kraljeva u zdravstvenim ustanovama, u toku protekla 24 časa testirano je ukupno 805 pacijenata na prisustvo koronavirusa. Prisustvo je potvrđeno kod 282 osobe. Tako je na teritoriji grada Kraljeva. Ukupan broj potvrđenih slučajeva od COVID-19 od početka epidemije 41.504. U opštoj bolnici Studenica leči se 48 pacijenata od koronavirusa. Na intenzivnoj nezi je 11 pacijenata, a tokom protekla 24 časa primljeno je 12, otpušteno troje, nažalost preminule su dve osobe. U istom periodu u COVID ambulanti je obavljeno 170 pregleda. Autobus koji je jutros prevozio radnike fabrike Leoni, kako saznajemo nezvanično, udario je jednog radnika koji je došao na posao u prvu smenu. Kako nezvanično saznamo, također radnik je zadobio prelom butne kosti i polomljeno mu je nekoliko rebara. Utvrđuju se okolnosti pod kojima se dogodila ova nezgoda. Danas je održana 63. vanredna sednica Gradskog veća. Većina tačaka dnevnog reda se odnosila na usvajanje nacrta programa rada i finansijskih planova javnih preduzeća i ustanova koje se finansiraju iz gradskog budžeta. Većnici su danas jednoglasno usvojili nacrt odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta. Svi su pozitivno glasali i za nacrte rešenja na godišnji program rada i finansijski plan za ovu godinu javnih preduzeća, koja se finansiraju iz budžeta grada, Narodnog muzeja, Istorijskog arhiva, Narodne biblioteke, Kraljevačkog pozorišta, Zavoda zaštitu spomenika kulture, Kulturnog centra Ribnica, Dečijeg odmarališta Goč, Preškolske ustanove Olga Jovičić Rita, Centra za socijalni rad, Centra lokalnih usluga, Turističke organizacije Kraljevo i Apoteke Kraljevo. Većina je glasala i za nacrt rešenja na godišnji program rada i finansijski plan sportskog centra IBAR, ali je jasno izražena i primedba na nepostojanje cenovnika usluga sportskog centra. Mi prilikom usvajanja rasporednog rešenja za sport navodimo koliko je koji košarkaški, fudbalski, odbojkaški, rukometni klub dobio novca od grada Kraljeva. Ali nikada ne navodimo koliko sati oni treniraju u staroj hali sportova, u novoj hali sportova, koliko često igraju pripremne i takmičarske utakmice, odnosno koliko to košta. I morate da znate da košarkaški klubovi Crvena zvezda i Partizan moraju da plate korišćenje nekadašnjeg pionira hale sportova na Novom Beogradu. Dakle, mi ne tražimo da naši klubovi to plate, ali želimo da kažemo koliko košta jedan sat korišćenja i stare i nove hale sportova, pa onda izračunamo koliko sati oni godišnje koriste za treninge i utakmice i staru i novu halu sportova, izvedemo koliko je to novca i onda kad kažemo da je košarkaški klub Sloga, na primjer, dobio 15 miliona dinara, dodamo koliko novca im obezbeđujemo time što im ne naplaćujemo korišćenje nove hale sportova. To isto uradimo i za odbojkaški klub Ribnice, za ženski košarkaški klub Kraljevo i za rukometne klubove i na taj način pokažemo koliko stvarno novca ulažemo u sport, a to je više u odnosu na ona sredstva koje rasporednim rešenjem opredeljujemo. Svi većnici su bili uzdržani kada je u pitanju usvajanje nacrta rešenja o davanju saglasnosti na godišnji program rada sa finansijskim planom za Dom kulture Studenice iz Ušća, jer direktorka ove ustanove nije bila prisutna na veću. Prilikom razmatranja programa rada Centra lokalnih usluga bilo je reči da u buduće ni jedno dete kome je neophodan lični pratilac ne sme da ostane bez njega, jer će grad uvek iznaći finansijsku mogućnost da se sredstva preusmere za te namene.
Jednoglasno je usvojen nacrt odluke o dodeli jednokratne novčane nagrade Anđelko Savić redovnim učenicima srednjih škola sa teritorije Kraljeva, a koji predviđa izdvajanje veće sume novca za te namene u odnosu na prethodni period. Mi smo ovim predlogom predvideli da ne kao što je do sada obezbeđivano 0,1% svih poreskih prihoda, da to bude uvećano na 0,2%. To uvećanje od 2% će biti primijenjeno od sledeće godine. I što se tiče kriterijuma koji su do sada bili strogi, zbog čega je ostao i deo sredstava neraspoređen prošle godine, oni su sada ublaženi. Ostaje da mogu konkurisati isključivo odlični đaci, dakle oni učenici koji imaju prosečnu ocenu veću od 4,5, ali smo proširili socijalni aspekt, tako da sada mogu da konkurišu svi učenici čiji je prosek primanja po članu porodice manji od 0,5 u odnosu na prosečnu zaradu u Kraljevu. 17. tačka dnevnog reda današnje sednice Gradskog veća se odnosila na razmatranje nacrta odluke o izmenama i dopunama odluke o ostvarivanju prava na naknadu troškova za vantelesnu oplodnju. Ove godine za ova izdvajanja iz budžeta su predviđene dodatne olakšice. Ranijim propisima oba bračna druga su morala da budu državljani Srbije, a sada to važi samo za jednog. Sada nije potrebno da bračni par ima boravište, odnosno prebivalište u Kraljevu najmanje 3 godine. Ne mora toliko, dovoljno godinu dana. Zašto da čekaju još 2 godine? Trudimo se da pomognemo ljudima koliko god možemo. Stoji i obećanje prema rečima gradonačelnika da ukoliko su planirana sredstva nedovoljna, onda će se na drugi način iznaći mogućnost za pomoć koja je neophodna da bračni parovi reše problem potomstva. Veliki broj građana Srbije koji su pre 2 godine dobili sudsku presudu i povraćaj novca od banaka usled nezakonite naplate obrade kredita i osiguranja kod nacionalne korporacije dobili su pre neki dan reviziju te presude i nalog da u roku od 8 dana vrate novac toj banci i to bez prava žalbe. Tu nema pomoći. Sudska presuda kaže da moraš da vratiš pare u roku od 8 dana. Iako ne vrate, ovi će da pokrenu izvršenje, pa će troškovi biti još veći. To je teror nad građanima, kažu iz efektive. A u velikoj konkurenciji na drugom poredu učeničkom konkursu za kreiranje digitalnih obrazovnih sadržaja, digitalna ekspedicija projekata IT rečnike englesko-srpskih reči osnovne škole Sveti Sava je proglašen za jedan od 7 najboljih. On ima za cilj da u narednom periodu doprinese povećanju nivoa digitalne pismenosti učenika, ali i opšte populacije. Englesko-srpski rečnik IT pojmova sa izgovorom projekat je osnovne škole Sveti Save iz Kraljeva koji je izabran među prva 3 u konkurenciji više od 120 osnovnih i srednjih škola koje su učestvovale na konkursu Digitalna ekspedicija izazov 2021-2022. godine. Sveti Save je nosilac ovog projekta zajedno sa saradnikom školom iz Ušća. Naš projekat, englesko-srpski rečnik IT pojmova sa izgovorom, planiran je tako da uključi učenike svih razreda osnovne škole i u kreiranju digitalnog otvorenog obrazovnog resursa i animira učenike za uključivanje u savremene IT tokove i slabije razvijenih sredina. U planu je da se u prvoj fazi realizacije projekta uključi još škole iz ruralnih sredina, a u narednoj i srednje škole. Korelacija jezika i umetnosti je veoma česna, čak i nezaobilazna. Idejom projekta ćemo pokazati učenicima da jezik i umetnost predstavljaju lanac u kome se sve karike isto razvijaju. Za povezivanje umetnosti učenici sa svojom terminologijom putem IT-a kreirati novine koje će biti od velikog značaja za njihovo školovanje kao i razvoj ovog projekta. Radujemo se novim poznanstvima i druženja dveju škola, razmenjivanje iskustva i nadamo se zajedničkom napretku. Nagrađen projekat kreiran je sa ciljem da bude pomoćni nastavni materijal, da deca lakše savladaju IT termine na engleskom jeziku i da ih bolje razumeju. Većina programskih jezika zasnovana je na engleskim ključnim rečima. Mnogi učenici imaju problem da se izbore sa sve složenijom terminologijom. I naš cilj je da realizacijom ovog projekta pre svega pomognemo učenicima da savladaju te engleske IT termine i shvate šta oni znače, kako se koriste, kao i njihov izgovor.
Činjenica je da je digitalno okruženje poslednjih godina neminovnost. Ima naravno i pozitivnih i negativnih strana. Ideja našeg projekta je, ako je informaciona tehnologija u savremenom svetu neophodna, onda ćemo je i približiti onima koji je koriste. Stavljamo akcenat pre svega na negovanju i osnaživanju jezičke kulture i očuvanju srpskog jezika. Motivišemo učenike da IT termine objasne na srpskom jeziku, da svoje odgovore uobliče i priključe rečniku. E tako ćemo zapravo realizovati i međupredmetnu korelaciju. U velikoj konkurenciji od 127 timova osnovnih i srednjih škola iz 18 gradova Srbije, ukupno na konkursu je proglašeno 7 pobedničkih projekata, koji imaju za cilj da u narednom periodu doprinesu povećanju nivoa digitalne pismenosti učenika, ali i opšte populacije. Ukupan nagradni fond je 1 000 000 dinara. Posebna komisija, čiji sam ja bila deo, dobila je zadatak da odabere projekte koji su najbolje odgovorili na zadatak i imaju kapaciteta da unaprede digitalnu pismenost učenika. Samo ove godine su projekti bili raznovrsni, a pobednički su se izdvojili pre svega kvalitetom i kapacitetom da izvedu planirane aktivnosti i pobednički timovi će u narednih 6 nedelja realizovati svoje projektne ideje, a mi ćemo svakako pored te finansijske podrške obezbediti podrške u vidu konsultacije mentorstva eksperata kako bi projekti imali što bolji rezultat. Plan je da se široj populaciji učenika približi što više najpoznatije platforma za online učenje Moodle, koju će sigurno koristiti u svakom budućem školovanju. A Sveti Sava sa novom zgradom i tehnički najopremljenijim školskim sadržajem ima želju da postane regionalni edukativni centar obrazovanja. Živimo u svetu digitalnih komunikacija, IT pojmova. Muče nas bugovi, spor nam download, upload nas nervira, virusi već potpuno izluđuju, a hotspotovi nas sve više nerviraju pasvordima. To su izrazi koje svakodnevno koristimo i odlično se snalazimo za računarima, ali nam često stvara problem prevođenje datih pojmova. Učenici će se potruditi da na što bolji način prevedu IT pojmove, a rečnik će osim samog prevoda IT pojma biti i mini priručnik za korišćenje digitalnih sadržaja. Svi učenici će imati prilike da prilože svoje predloge prevoda, a nastavnici će nam pomoći da odaberemo najbolje i objavimo ih u rečniku. Učenički konkurs drugu godinu za redom zajedno su realizovali Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i inicijativa Digitalna Srbija, a u okviru programa Nova pismenost, koji partnerski sprovode Američka agencija za međunarodni razvoj USAID i Propulsion. Poliklinika Medsana je moderna zdravstvena ustanova koja pacijentima nudi najsavremenije i najefikasnije metode ultrazvučne dijagnostike i lečenje iz oblasti fizikalne medicine i rehabilitacije, interne medicine i opšte medicine. Laboratorija. Vrhunski stručnjaci iz oblasti kardiologije, hematologije, endokrinologije, nefrologije, gastroenterologije, reumatologije i pulmologije, opšte medicine i fizikalne medicine. Ulica Ju Bogdanova 29 Kraljevo. Poliklinika Medsana. Za korisnike usluga Poliklinike Medsana obezbeđen je parking ispred poliklinike. Samostalni sindikat preškolskog vaspitanja i obrazovanja Srbije i Udruženje Nezavisnost uputili su zahteve kriznom štabu i Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, zahtev da vrtići budu zatvoreni od 14. do 18. februara. Kako se navodi u dopisu, s obzirom na povećanje broja obolelih i predviđanja da se i pik ovog talasa očekuje sredinom meseca, sindikalci smatraju da bi se mini raspustom napravio epidemiološki rez i doprinelo smanjenju broja obolelih u predškolskim ustanovama. Također, za vreme pauze bi, prema njihovom predlogu, moglo da se uradi dodatna dezinfekcija prostora. U Kraljevačkoj biblioteci korisnicima je dostupan bookmarker Kutak za potpunije čitaličko iskustvo. Reč je o platformi, odnosno nekoj vrsti društvene mreže, unutar koje će se povezivati i svoje čitalačke impresije i preporuke deliti ljubitelji pisane reči. Bookmarker platforma koja je dostupna čitaocima i korisnicima Kraljevačke biblioteke je rezultat projekta čiji je nosilac biblioteka iz Čačka, a partneri 4 biblioteke iz Srbije iz Novog Sada, Leskovca, Sombora i Kraljeva.
Aplikacija je zamišljena kao društvena mreža, besplatna je i namenjena je svim uzrastima. Mogu joj pristupiti registrovani i neregistrovani korisnici, s tim što neregistrovani korisnici imaju određena ograničenja. Sve u svemu, ovo je jedan veliki i ambiciozni projekat koji ima veliki potencijal i koji ljubiteljima knjige otvara nove mogućnosti. Bookmarker daje mogućnost formiranja personalizovanog korisničkog naloga, povezivanje korisnika sličnog čitalačkog ukusa u jedinstvenu virtualnu zajednicu, pronalaženje preporuka za čitanje i sl. Za sada je dostupna web aplikacija, a planirano je i da bude dostupna i kao aplikacija na mobilnom telefonu. Za registraciju nije potrebno ništa osim validne e-mail adrese i nijedan lični podatak, što znači da ne postoji mogućnost bilo kakve zloupotrebe. Dakle, registrovani korisnici mogu živo da učestvuju u formiranju sadržaja koji su dostupni na Bookmarkeru, a ono što je važno takođe da istaknem jeste da je vrlo snalaženje i u smislu, vrlo jednostavno snalaženje i u smislu da je sav ponuđeni sadržaj preporučeni podeljen prema kategorijama. Dakle, da li je u pitanju beletristika, popularna nauka ili neka sasvim stručna literatura. Korisnici biblioteke su već počeli da upotrebljavaju ovu aplikaciju i kažu da je od velike pomoći. Ova aplikacija će nam bitno pomoći da se snađemo u tom svetu knjiga i da možemo da budemo upoznati sa svim aktuelnim izdanjima svih mogućih knjiga na našoj teritoriji. Bookmarker bi trebalo da predstavlja jedan podstrek za sve one koji čak i nisu toliko redovni čitaoci da sad upravo imaju prilike da i putem interneta saznaju neke informacije o knjigama i onda nakon toga i da krenu da čitaju. Aplikaciji se može pristupiti u Bookmarker kutku na pozemnom odeljenju biblioteke za odrasle korisnike, a bibliotekari su uvek dostupni da daju osnovna uputstva, smernice, način korišćenja i mogućnosti ove aplikacije. Crveni krst Vrnjačke Banje u toku 2021. godine uspeo da, bez obzira na pandemiju koronavirusa, uspešno realizuje sve svoje aktivnosti. Dosta planova je pred njima i u ovoj godini. Na Krstovdan baka Malina Mutavđić iz Vraneša uspela je da se useli u svoj novi dom, tačnije u montažni kontejner koji je dat zahvaljujući angažovanosti predstavnika Crvenog krsta Vrnjačke Banje, opštine i brojnih donatora, jer je 77-godišnja Malina do sada živjela u trošnoj kući od blata koja je pretila da se uruši. I to je nije jedini humani gest koji su članovi Crvenog krsta Vrnjačke Banje uradili u prethodnoj godini, bez obzira na pandemiju koja je uticala na sve sfere života. Mi smo negde u saradnji sa opštinom za najugroženije porodice na području opštine preko 500 vouchera, čija je vrednost 5000 dinara, podelili najugroženim porodicama na području cele opštine. Podelili smo svim romskim udruženjima u romskim naseljima, deci ometeno u razvoju, tako da smo imali zaista jednu permanentnu aktivnost u obezbeđivanju tih, rekao bih, potreba u kojima se nalaze naša socijalno ugrožena lica. Održali su kontinuitet i u akcijama dobrovoljnog davanja krvi i zadovoljni su količinom dragocene tečnosti koju su tokom 13 akcije uspeli da skupe i time spasu nečije živote. Imali smo 13 akcija što su zaista karakteristične u ovo vreme kada veliki broj ljudi nažalost nije bio u situaciji da da krv, da učestvuje na akcijama zbog korone, ali smo, kažem, obezbeđivali dovoljne količine krvi za lečenje naših građana. Tu su i ostale aktivnosti Crvenog krsta koje su zaista prisutne. Hoću da kažem da smo imali zaista jednu izvanrednu saradnju sa organima uprave, sa opštinom. Mi smo imali česte te pozive naših građana kojima je potrebna bila krv. Nikog nismo stavili na cedilu, niti smo kada pitali ko je ko ili ko je čiji otac ili čiji brat. Naprotiv, mi smo zaista bili u funkciju i ulozi Crvenog krsta da stignemo do svakog, da svakom obezbedimo. Imali smo zaista sjajnu saradnju sa transfuzijom krvi iz Kragujevca i moram da kažem da i u tom pogledu možemo biti zaista zadovoljni. Iza njih je jedna veoma uspešna poslovna godina, ali i dosta planova u novoj. Već krajem februara sledi prva ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi u Lipovi, a zatim povodom 8. marta za sve humane žene, Crveni krst Vrnjačke Banje organizuje tradicionalnu 8-martovsku svečanost. A spremaju i veliku međunarodnu akciju sa saradnicima iz Rumunije, Bugarske i sa Kosova.
Odeljenje za društvene delatnosti i gradske uprave obavestilo je roditelje, odnosno druge zakonske zastupnike dece rođene u periodu od 1.3.2015. godine do 1.3.2016. godine da se zbog epidemiološke situacije evidentiranje dece za polazak u prvi razred školske 2022/23. godine obavlja slanjem podataka na mail adresu društvene-delatnosti@kraljevo.org. Na ovaj način potrebno je dostaviti lično ime deteta, datum i mesto rođenja, adresu prebivališta ili boravišta i lično ime roditelja. Ministarstvo odbrane raspisalo je opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju. Pozivaju se sva lica muškog pola, državljani Republike Srbije, rođeni 2004. godine i stariji, koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave u Centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljeva, ulica 4. Crnogorska BB, kasarna u Ribnici, radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju vršit će se svakoga radnog dana u periodu od 17. januara do 28. februara od 9 do 15 časova. Regruti koji se uvode treba da ponesu ličnu kartu, ukoliko ne poseduju na uvid poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Sve potrebne informacije mogu se dobiti na broj telefona 036 308 517. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić, Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas, Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Sutra nas, kažu meteorolozi, očekuje osetno toplije. Pre podne oblačno, ujutru još ponegde na jugoistoku sa slabim padavinama, a posle podne postepeno razvedravanje. Vetar će biti slabiji umeren, na istoku povremeno i jak, severozapadni, krajem dana u slabljenju. Najniža temperatura kreteće se od 0 do 4 stepena, a maksimalna dnevna čak oko 15 stepeni. I posle podataka o vremenu koje smo čuli u prethodnoj vesti, sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Većina tačaka današnje sednice Gradskog veća odnosila se na usvajanje plana i programa javnih preduzeća i ustanova. Projekat Digitalni IT rečnik englesko-srpskog jezika osnovne škole Sveti Sava, pobednik na učeničkom konkursu Digitalna ekspedicija. Bookmarker aplikacija od sada i u Kraljevačkoj biblioteci. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno večer.